Assalamu alaikum, poštovani gledatelji iz Delimeđa. Sandžak televizija došla jednim sasvim drugim povodom, ali kažemo, petak je i džuma, pa zašto ne bismo posjetili džematlije i obišli efendiju, da vidimo šta će to danas da govori na hudbi i kako to živi ovaj džemat. Musliman
voli Allaha, žele da žadu iznad svega. A poznato je da oni koji se vole nikada se ne zaboravljaju, niti se njihovo ime ispušta, braćo, sa jezika. Dalje, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allah ima meleke koji se kreću po putevima i traže one koji se sjećaju i spominu Allaha dželešanu. Pa kada nađu ljude koji spominu Allaha dželešanu, oni se međusobno dozivaju. Hodite, našli smo ono što tražimo, što nam treba. I oni onda svojim krilima zaštite sferu na lučkog neba. Pa i njihov uzvišeni i veliki gospodar Allah dželešanu upita: A on najbolje zna sve o njima šta govore moji robovi. Meleci odgovorišu: Veličaju te, zahvaljuju ti i priznaju ti svu vlast i moć. Pita Allah dželešanu: A jesu li oni mene vidjeli? Meleci odgovaraju: Ne je tako nam tvoje veličine i imena, nisu te vidjeli. On dželešanu mu i dalje pita: A šta bi da su me vidjeli? Meleci odgovaraju: Da ste vidjeli, oni bi te obožavali još jačim žarom, još više bi te slavili i veličali. Allah dželešanu i dalje pita: A šta oni traže od mene? Šta hoće od mene? Meleci odgovaraju: Oni te vole za dženet. Jesu li ga vidjeli? Pita Allah dželešanu. Nisu, odgovaraju meleci. A da su ga vidjeli, još više bi ga tražili i čeznuli za njime. Od čega traže zaštitu? Pita Allah dželešanu. Od vatre, kažu meleci. Jesu li oni vidjeli vatru? Kaže Allah dželešanu. Nisu, odgovorili su meleci. Da su je vidjeli, oni bi od nje još više bežali i bojali se te vatre. Onda Allah dželešanu kaže: Uzimam vas za svjedoke, određujem da vi svjedočite da sam tim robovima oprostio. Onda jedan melek kaže ovako: Među njima se nalazi taj i taj koji ne spada među njih, među ovo društvo. Došao radi neke svoje potrebe. A Allah dželešanu dalje odgovara: Oni su jedno društvo. Pa ako se njima zajedno sjeti, ne može biti nesretan. Iako nije isti kao i on. Kudeći neiskrene vjernike, licemere, Allah dželešanu kaže: وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهُ إِلَّا قَلِيلًا Oni se ne sjećaju ili spominu Allaha dželešanu osim vrlo malo. A Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručuje: Ko bude sjedio, a ne bude se sjećao i spominao Allaha dželešanu, to će biti za njega gubitak, žalost i kajanje. Isto tako će biti onome ko legne da spava, a ne sjeti se i ne spomene uzvišenog gospodara Allaha dželešanu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučavao ashabe zikru. Jednom prilikom u Az ibn Džebelu je savjetovao da uči ovu dovu: O Allah, pomozi mi da ti zikir čini, da ti zahvaljujem i da ti na najlepši način ibadet čini. Drugom prilikom Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Ko hoće da blagodati koje mu je Allah dželešanu dao ostanu trajni, neka uči ovu dovu: La haula wala kuvvete illa billah. Nema snage ni moći osim kod Allaha dželešanu. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahumme salli Hadži Hajru Efendija Tutić, iz potreba ovdje u svoju ljepoticu u Delimeđu na džumu. Esselamu alaikum. Alaikum selam. Je vam lijepo kad nas ovako vidite? Čiji smo mi sad gosti?
Pa moji niste. A nemojte tako, mi smo uvijek vaši gosti. Pa da ste moji, vi biste bili kod mene u potrebu gore, ne bi ovdje u Delimeđu. Ko kaže da nećemo i doći? E, to je drugo. E, pa je. Ako dođe, onda ste moji gosti. E, tako. Malo se šalimo. Naravno. Hadžija, Bujru. Kako je ovdje u vašoj ovoj ljepotici, ovaj veliki islamski centar u Delimeđu? Lijepo. Ovdje je lijepo. Ja sam ovdje u toku cijelog leta i u toku Ramazana. Mislim da je napravio jedan preokret u odnosu kako je nekada bilo, sad je stvarno dobro. A što znači to napravljen preokret? Pa ovdje je bilo skoro da je potpuno zamro islam, islamska vjera i da ne kaže muslimani po imenima je bilo muslimana, ali u praktičnom smislu skoro da je bilo potpuno izumrlo. Međutim, izgradnjom ovog centra prije 10-15 godina da je napravljeno jedno, da ne kažem, ali jedan veliki preokret. I ima ovdje više sad omladine koja dolazi u džamiju nego starijih ljudi, jer postoji škola Kur'ana, mekteb, okupljanja, zatim razno razne manifestacije, u toku Ramazana zajednički iftar i tako dalje. I ostaća se jedna živost, povratak islamu koji je već bio odlutao, otišao odavde s ovih prostora. Evo, vi ste iz potreba nama došli u studio, pa smo onda radili jednu ramazansku emisiju. Da. Znači, vi ste ovdje uvijek. Šta vam to ovdje prija? Šta vam godi? Šta to ima ova klima? Pa ja sam ovdje rođen. Dakle, gdje sam rođen, tu mi je najljepše. Drugo, slobodno vrijeme provodim na svojoj babovini gdje sam napravio kuću i sa svojom suprugom tu živim, leti. Imamo pomalo, zabavljamo se što se tiče imovine, malo ovaca, jagnjića, pčela, i tako svega pomalo, bratstvo svoje, komšiluk, prijatelji, sve mi to godi, sve mi odgovara. Nadmorska visina 1000 metara nadmorske visine, što za kardiovaskularni sistem izvanredno odgovara. Što bi dali pazarci za malo ovog vjetra, što mislite? Pa ne bi malo para ovo da plati, ja ne znam da li imaju pazarci para toliko da plate ovo koja je ovo lepote koje ovo koristam. Hadžija, da vas zdravlje služi, drago mi je da smo se vidjeli ovdje. I evo da je to baš bio petak i da je bila džuma i da je opet džamija puna, iako nažalost ljudi odlaze. Hvala i vama što ste došli, ali vjerujte mi da je nevjerovatno da u Delimeđu ima ovoliko klanjača. Nekada je bilo više u ovim kafečajnicama i okolo nego u samoj džamiji. Ali danas, alhamdulillah, ima, vidite, to je sve omladina. Nas, starih, vrlo malo. Vi stari čuvajte svoj kardiosistem, čuvajte svoje zdravlje, uživajte u ovom vjetru i nemojte u Pazar, pa baš dok ne bude došlo vrijeme, kada dođu one zime, pa da se malo grijete. Mada i ovdje imate vi sve obezbjeđeno. Imam ovdje, ali ipak zimi provodim u Pazaru, mada i dosta vremena ja provodim u Pazaru zbog svojih obaveze koje imam u Mešihatu i tako dalje. Hvala vam lijepo, Hadžija. Assalamu alaikum. Da vas zdravlje služi, da se vidimo u zdravlju, ako Bog da. Alaikum selam, hvala vama što ste došli i Bujrum, dođite nam opet. Assalamu alaikum. Alaikum selam. Kažu, sa ovom vašom ljepoticom, sa islamskim centrom u Delimeđu, vratio se islam. Kako vam je ovdje, kako je živjeti u Delimeđu? Pa dobro, živi se sve bolje, mada omladina odlazi. Malo to ostaje bez naroda, ostaje se, ali nije loše, možda se živi. A čime se vi bavite? Pa ja radim u Pazaru dole, ali roditelji su mi ovdje u selu i često sam tu. Kako žive onda roditelji, do duše imaju vas da ih paze? Pa jeste, ostarali ljudi, mi malo eto češće dolazimo i tako. Je vam žao što nekako možda nema omladine? Mada evo, bilo je omladine pa, na džumi. Malo je, ovo je mnogo malo. Žao mi je, ali može to da se promeni, to je neki tok koji ide, što kažu. E sad, kažete tok koji ide, šta bi trebalo u tom nekom toku malo da se promijeni, malo da se dotjera, pa da ostajemo tu na svom, jer najljepše nam je na svom. Najljepše jeste, ali sad je sve kasno, jer omladina je već otišla, uglavnom na zapad su otišli, teško. Nekad je to bilo dobro, rađene su fabrike u selima, onda je omladina ostajala, imala je posao, malo bi imali stoke i tako to. Međutim, sad to već nema i sve odlazi na zapad uglavnom. A kako onda starije, ovi imate roditelje ovdje, kako oni žive? Pa žive kako moraju, nema. Ako neko ima da ih gleda, tu dobro jes, ako nema, čekaju kad dođu ovi godišnje jednom i tako. A sad će vam dijaspora doći svakako? Pa dolaze često, to uglavnom uvijek ima, ali
Ili onda oživi ovaj kraj? Malo živne, jeste. Jeste. Malo živne, poseti se malo i u trgovinama i tako to. Šta još to znači da malo živne, osim trgovina? Pa... Ima li druženja, ima li... Malo ti obilazaka ima i sve to, ali sve to kratko traje. Da. Svako žuri svojim obavezama i tamo se sad rađaju nova ovaj pokoljenja. Stari već ostaju tamo da čuvaju tu decu, tamo da gledaju, razumete? Hvala vam, eto, za ovaj razgovor, pa bit će bolje ako Bog da. Nadamo se. Ostaje nam da vjerujemo, šta drugo da radimo. Nadamo se. Hvala lijepo, eselamu alaikum. Alaikumu selam. U potrebu pravili priču o uspješnim supružnicima. I evo nas sad ovdje, vidimo se u džami. Gdje ćemo se vidjeti ljepše nego u džami? Ima li ljepšeg mjesta za susret? Nema, hvala Allahu, nema, alhamdulillah. Džami je jedina ta gdje se vernici, još to je ostalo, gdje se vernici okupljaju i tako to, nešto. Kako vam je ovdje? Onda smo pričali kako ste vi vrijedni i mladi, kako ste odlučili da ostanete i rekli ste nema dosadnijeg posla, a ipak u neku ruku i nije baš jednostavan, ali odlučili ste se da ostanete i ovdje napravili jednu svoju onako malu parnicu i od koje živite lijepo. I vi, i djeca, i supruga, dakle čitava porodica. Alhamdulillah, jeste, Allah obskrbljava tako roba svoga, nekog kod stoke, nekog kod bauštele, nekog, to Allah najbolje zna. Vama bauštela ne treba, pored vaše one farme lijepe. Pa da, ponekad, ono, pričali smo onda, ponekad, na neku infuziju, ono, zna se da ne pričam. Dobro, hvala Bogu. Jesu vam ove kiše gore ne poremetile neke planove? Bilo je i poplava, bilo je svega. Bilo. Kako ste vi prošli? Bilo je dobro, hvala Bogu. Malo je bilo jedno dva dana te vode, zadržalo se to ovdje u ovo polje, malo zagušuje ta uvor. Tamo isto kod nas, ono, ođe smo onda bili snimali, ona rečica bila izlila, ali dobro, povuklo se to. Povuklo. Dobro, vode nikad nije mnogo, što bi rekli stari, kaže 7 dana, kiša pada 7 sata, ljetne sunce suši. Istina živa. Jer vam je drago ovako kad vidite ipak i mlade ovdje ljude koji evo dođu ovdje u džamiju, koji su ostali? Jes, Boga mi, jes, kako nije, jeste, hvala Bogu, ali opet i onda kad sam rekao maham je stariji naraštaj, sve, omladina, a ima, opet, hvala Bogu. Šta je problem onda? I onda smo rekli, evo, pošto se ponovo vidimo... Pa uvijek isti ta problem, šta? Odlazak. Pre neki dan slušam tamo Bosna i Hrvatska i sve to znači odseljenje. Ode mladeš po svijetu. Nema, nije to samo kod nas, nego svu tu okruženju. Dobro, ali jel ste ugleda na vaš primjer, pa kaže, mogli bi i mi ostati kao oni supružnici, uspješni i spotrebno? Pa izgleda da je neko probao gledao onu emisiju, pa probao, ne znam kako će biti u buduće, vidjet ćemo. Neka im je sasrećom i vama nikako, isto. Nikako drugče, nikako. Tako je, poselamite suprugu, aliku, djecu, aliku, pa se ako Bog da ponovo vidimo. Inšallah, bujrum te na kafu da pijemo. Hvala lijepo, aliku, selam. Selam aliku. Aliku, selam. Kako se zoveš? Zahir. Zahir, a koliko imaš godina? 7. I jel živiš ovdje u Dalmeđu? Gdje živiš? U Potrb. Što ti šapću? Ti kao ne znaš gdje živiš, jel? Da, ideš ovdje u školu. Koji si razred? Sad ću prvi. Opet ti šapću, pa šta je ovo, šta ti je ovo šapću? Jel se ti uvijek tako smiješ? A kako ti ovdje u džamiji kaže? Dobro. Jel ga znaš da klanjaš? Znam. Jel ideš u mekteb? U školu Kur'ana ideš li? Aj, pa ispričaj mi to, sve neću ja sad da pričam umjesto tebe. Hajde kaži mi, šta si naučio u mektebu? Znaš li nešto da mi proučiš, da svi čuju kako lijepo učiš? Hoćeš li? Ajde jednom, ajde pa tiho prouči, hoćeš li? Hajde. Rabijezir. Hajde, može i Rabijezir. Rabijezir bil atas, rabitem bil hajr, amin. Amin, hvala ti lijepo. Salam alaikum. I u Delimeđu, kažu, efendija Hasim Bilalović, hođa zapravo sa, jedan od hođa sa najdužim stažom. Esalamu alaikum. Alaikum salam. Kako ste hođa? Hvala vam lijepo. Hvala Allah, dobro je. Dobro, što kaže narod, podrži ovako, a daj bolje, znaš, dobro je. E, baš tako, dobre. Podrži ovako, a daj bolje. Jeste. Jel daje bolje ovdje? Biće ako Bog da svaki dan je sve primetnije da je bolje. Kako, po čemu? Pa vidjeli ste sami sad, džamija je skoro puna,
omladne dosta, ono što, nas, što krasi džamiju, što krasi ovaj džemat, sve to je omladne. Škola Kur'ana radi, Mekteb radi i tako, onda i bolje. E, ja sam rekla da ste vi jedan od efendija sa najdužim stažom, 36 godina. Pa ja sam ovdje počeo raditi 82. godine, 27. četvrtog, 82. godine. Što znači, u Tutinu ima valjda fake, samo je nekoliko pa mjeste, ja. On je nekoliko ovaj mjeseci ili godinu, neku više ništa više. I evo, za ovih 36 godina, koliko obavljate ovaj svoj emanet, ja neću reći funkciju, nego je emanet. Šta se sve izdešavalo u tih 36 godina? Sva što ste i zapamtili, lijepog i ružnog. Šta biste, evo da prvo zaboravljamo, šta biste zaboravili? Pa ne znam, ne znam. Ja sam u ovom džematu ovdje Dlimeđe, ja sam u Brastvu, inače sam tu rođen. Znate, ja ništa ne bi zaboravio. Sve bi pamtio, sve bilo lijepo, sve bilo dobro. Džemata je uvijek imalo, ovo je centar Donje Pešteri, tako da, eto. Lijepi stvari, pa lijepi stvari, hvala Bogu, pa evo ga, centar. Jedna od najljepših stvari koje smo mogli zajedno sa džematom da uradimo. Kažu da se sa izgradnjom islamskog centra ovdje u Delimeđu ipak na neki način vratila vjera među džematlije, obnovila. Sad je sve više ljudi na namazu. A bilo je vremena kad baš i nije bilo tako? Znate, ovaj kraj ovdje dugo vremena nije imao džamiju. Jedna džamija je bilo Meleje. Onda je bila džamija u Škrijelja, tako da je to ovaj džemat samo koristio džumu. Odnosno, samo klanjao išao na džumu. Sve druge namaze se zapostavljali, nije imalo efendije, nije imalo džamije, nije imalo ništa. E sad kako je urađena džamija gore 76. godine, to se malo aktiviralo, osjetio se taj vjerski život da ide na bolje, onda smo napravili ovaj centar. Ovaj centar vidimo da daje rezultate u ime Allaha Đelešanu, tu je škola Kur'ana, tu je Mekteb, tu je džemat, vidite sami, tu je omladina, ono što je najbitnije. Jeste omladina otišla, jeste radna snaga otišla, otišla su vani, ali opet, alhamdulillah, ima i dosta koji su stali. E sad, ovi koji su ostali, koliko su posvećeni vjeri, koliko su posvećeni džamiji, koliko su tu da vama pomognu, da vam budu na usluzi kad nešto zatreba? Pa znate, u svakom poslu može da bude bolje. I treba da bude bolje, i treba da bude više. Međutim, ja sam zadovoljan, to ide jednim svom tokom, vidi se da se to polako vraća, taj narod veri, da spoznaju polako veru i tako. Onda mi imamo ovaj... To starešinstvo dole, imamo naše ljude, ljude koji su jako, jako naobrazovani, dobri ljudi koji hoće da pomognu i sve to. Oni uz Allahovu pomoć i njihovu pomoć, eto, daju se rezultati. Danas ste posebno nekako, u stvari ja kad sam pitala, mi smo došli nenajavljeni, došli smo sasvim drugim povodom. I onda smo rekli, pa šta ćemo, ne zna efendija da ćemo mi doći. Da li se pripremio za hudbu? Kažu, pa on je uvijek spreman za hudbu. Pa znate šta, mi efendije, što pođemo od kuće, mora da smo spremni. Moraš da rediš temu koju ćeš ovaj držati, taj vas, i onda moraš da se spreman. Tako da nama, ko došao neko najavljen, ko najavljen, sve nam isto. Vi ste uvijek spremni. Uvijek e sad, kad vaše džematlije vide koliko ste vi spremni, kad vide svog efendiju, jer bez efendije nema džemata, no, tako, istina, bez džamije, nema džemata, nekako jedni bez drugih ne bi imali ovo što imamo. Kad vas vide vaše džematlije, onda trebaju da se ugledaju na vas i ugledaju se. Ja kažem, mene je što se tiče džemata, džemat dobar. Ja na džemat skudim ne mogu. Ja sam tu 36 godina. Hoće da mi pomognu, hoće da dođu u svemu, bilo šta da izovnem. Hoće džemat dobar. Hoće, tu su. Što kažete, jel bez džemata nema ni opstanka nama, nema ni zajednice, nema pa zna, ni vjere? Ja, džemat ne postoji zbog imama. Imam je tu zbog džemata. I imam mora da zna svoje obaveze, svoje dužnosti. Ja, eto, rečite da se nešto hvalim ovdje. 36 godina sam u ovom džematu. Evo, bilo koga da pitate, nije. Nikad nikom zakasnio nisam. Nikad nikom nisam napravio da se ne odazovem. Uvijek sam bio tu, uvijek sam prvi u svemu bio, a uvijek sam zadnji otišao od džemata. Odnosno, od te kuće gdje su me zvali. Tako. U penziju nećete? Ako Bog da inšala. Nećete. Ako Bog da inšala, jedva je čekam da se malo odmorim. Dobro, ali odmorite se ovdje. Ovo je lijep kraj. Pa ovo je vazdušna bajna. Ovakvog mjesta malo ima.
Pa jeste. I mi smo malo ovdje udahnuli svježeg vazduha nakon ovih sparina u gradu. Ja, hvala je vama što ste vi došli. Bujrom te kad god možete doći da se obiđete, ne samo u džami, nego bujrom ti kod kuće. Vidite kako ste ljubavni. Jeste. Hvala vam. Ne, ovo je mjesto poznato po tome. Pa jeste, po gostoprimstvu. Ovo je mjesto poznato. Po dobrim i srdačnim jeste, domaćinima. Jeste. Hvala vam lijepo, efendi, da vas zdravlje služi. Evo i da pozovemo sve naše gledatelje, neka dođu u ovu vazdušnu banju, neka iskoriste. Kažu, možda bi bilo lijepo da ima nešto, pa da bi se moglo da sjesti, pa da bi, ali nije samo ni da sjednemo, možemo sjesti na travu, da nam bude lijepo. Pa vidite, ovo je centrovo, ovo je sve više nego što je džamija. Znate li, mi ovdje imamo ovih lokala, imamo ovako Bog da inšala, mi ćemo otvoriti jednu kahvu ovdje, onda ova sala mora da počne da radi i tako, da bi ovaj centar mogao da se održava, da ostane. Uz Allahovu pomoć, ja se nadam da će sve to završiti, sve biti kako treba. Hvala je vama što ste došli, bujrum te opet, obiđite nas, neka vas Allah nagradi. Amin, hvala efendija, assalamu alaikum.